Na sastanku štaba za žetvu koji je danas održan, dogovorena je preporučena cena žetve koja po hektoru iznosi 12.000 dinara bez baliranja slame, odnosno 14.000 dinara sa baliranjem, saopštila je informativna služba opštine Svrljig. Ovakva cena formirana je u skladu sa cenama iz okruženja koje su iste i u većini okolnih opština, među kojima su i Niš i Aleksinac. Pod pšenicom se ove godine nalazi površina od oko 2000 hektara, a prinosi će biti znatno manji nego prošle godine. Žetva na teritoriji Svrljiške opštine, kako je najavljeno iz štaba, počeće iduće nedelje. Predsednik štaba Tomislav Vasić ističe da se intenzivno radi na uređenju atarskih puteva.